Vjačeslav Volodin, predsjednik Donjeg doma Ruskog parlamenta i član Putinovog savjeta bezbednosti, upozorio je u četvrtak zapadne vlade da ako dozvole Kijevu da koristi oružje dugog dometa koje isporučuje Zapad za napad na ciljeve unutar Rusije, može dovesti do nuklearnog rata. Volodin je odgovarao na glasanje u Evropskom parlamentu gdje se poziva da zemlje Evropske unije Kijevu daju takvo odobrenje. Poslanici Evropske unije usvojili su rezoluciju sa 425 glasova za, 131 protiv i 63 uzdržana na plenarnoj sednici u četvrtak u Strasburu. U tekstu se pozivaju zemlje članice da odmah ukinu ograničenja na upotrebu zapadnih sistema naoružanja isporučenih Ukrajini protiv legitimnih vojnih ciljeva na ruskoj teritoriji. Ponavljajući ranije upozorenje predsjednika Vladimira Putina, Volodin je osudio glasanje, rekavši da će Rusija dati oštar odgovor ako rezolucija bude sprovedena. Ako se to dogodi, Rusija će dati oštar odgovor koristeći jače oružje. Niko ne treba da gaji iluzije o ovome. Državna Duma insistira na tome, napisao je on na Telegramu. Ruski zvaničnik je upozorio da bi ruska interkontinentalna balistička raketa RS-28 Sarmat, poznata na zapadu kao Satana 2, mogla da stigne do Strasbura, jedne od lokacija na kojoj se nalazi Evropski parlament, za samo 3 minuta i 20 sekundi. Sarmat je interkontinentalna balistička raketa pete generacije koja može da nosi nuklearne bojeve glave do 16.000 km i dizajnirana je da zaobiđe sve savremene sisteme protiv vazdušne odbrane. Volodin je u svojoj poruci upitao da li su se poslanici Evropskog parlamenta konsultovali sa svojim građanima pre donošenja ovakvih odluka i da li su spremni da potencijalne posljedice rata dođu do njihovih domova. Postupci Evropskog parlamenta nas vode u svetski rat sa nuklearnim oružjem, napisao je on. Sarmat je perspektivni raketni kompleks sa silosnim baziranjem. Razvili su ga početkom 2000-ih stručnjaci Državnog raketnog centra Viktor Petrović Makejev iz grada Mjasa. Masovna proizvodnja raketa se odvija u Krasnojarskom mašinskom preduzeću. Serijska proizvodnja interkontinentalnih balističkih raketa Sarmat počela je prošle godine u Krasnojarskom mašinogradskom preduzeću koji je deo Roskosmosa. Planirano je da se trupama isporuči ukupno 46 raketa Sarmat koje će biti ugrađene u raketne silose RS-20V. Napredne mogućnosti rakete Sarmat, uključujući njenu veliku brzinu i manevarsku sposobnost, čine je gotovo nemogućom metom za presretanje.